Dobar dan. Danas ću vam pričati o najboljoj kocki koja se danas može naći na marketu, a to je Feng Shi Shen Ren verzija 2. Ova kocka dolazi sa rezervnim setom stikera, u kome se može naći transferna folija za lepljenje stikera na kocku. Ona takođe dolazi sa postoljem za kocku na kojom možete držati vašu kocku na polici ili na mestu gde držite kocke. Ova kocka je prepoznatljiva po svom brzom okretanju i po svom neverovatnom corner cutu. Corner cut kod većine kocki koje su danas bolje je 45 stepeni. Ono što se bitno razlikuje u odnosu na njih, to je da ova kocka ima corner cut veći od 45 stepeni i to bez ikakvih problema, kao što možete vidjeti. Ovo je corner cut od 45 stepeni, a ovo je više od 45 stepeni. Unutrašnji mehanizam je ono što je fascinantno kod ove kocke i on je napravljen tako da kocka čak i pri najvećim naporima ne može da se raspadne. Na centralne delove kocke dodati su kvadrati koji drže ivice na mestu i ćoškove takođe. Kao što možete vidjeti, koristi drugačije jezgru u odnosu na druge kocke koje je okruglastog oblika. Ćoškovi su kockasti u odnosu na druge kocke koje su do sad poznate, to jest Moyu Wei Long i Zhan Qi, i zbog toga ima neverovatnu performansu corner cuta. Kocku možete nabaviti na speedcube.rs i preporučujem je svakome ko voli brze i dobre kocke. To je to od mene za danas. Doviđenja.